Ne mogu se ljubiti sa svojim virigama, brate, lakše je gov. Mislim, nije lakše, ali ne mogu. Ja sad sam vam, brate, vidi ko. Prvo sam ovaj rapeng imao. Zar nije lepo? Dalo ti na to. Bacio je dvije pesice. Pa resim da su pluti kameman kao da se... Ja, oni kao se prave protiv kameranca. Thank you.
Hvala!